Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Nikola Špirić ocijenio je da je veoma teško prognozirati da li će Bosna i Hercegovina ove godine moći da aplicira za kandidatski status u Evropskoj uniji. Ostvarili smo dobar napredak na evropskom putu, ispunili mnogobrojne uslove Evropske unije. Ukinut je i vizni režim, ali imamo još obaveza i zadataka. Ipak mislim da je nerealno da u toku ove godine uđemo u fazu pregovora o pridruženju Evropskoj uniji i u slučaju da podnesemo aplikaciju, istakao je predsjedavajući Savjeta ministara Nikola Špirić. Poslanik SNSD-a u parlamentu BiH Slavko Jovičić smatra da Brisel u BiH podržava stanje jedinstvenog međunarodnog protektorata u Evropi, a navodno se jako brine za evropski put zemlje. Sve to govori o licemjerju evropske politike u ovoj zemlji, istakao je Jovičić. Ambasador SNSD-a u BiH Patrick Moon kaže da je integracija u Evropu i NATO jedini održivi put za našu zemlju, a da bi u suprotnom zemlja mogla da bude suočena sa političkom i ekonomskom stagnacijom.